ideš na tu, onda nema specijalko. Eto, znači to je specijalno testiranje, kvalitetne mikrobiološke. Znači... Roba odavde se seli u drugi pogon proizvodnje, znači upakovana pogon sistemna soljenje. Taj dio proizvodna sušenje. Kapaciteta naša firma ima kapaciteta oko 25.000 tona. Kapacija duži ili kako vam hoće. Odavde u dio za pakovanje. To će se li... Organice radi u drugom dijelu. To je kao sekundarno pakovanje. To je, znači pravi se ovaj sistem. Jedan radnik za jednu radnu smjenu. To bi otprilike bilo to. Imamo naših 8 artikula. Jako logistiku, imamo jedan logistički centar koji se nalazi centru grada. I kombija sa Thermo Kingom, to je znači sa Kingom. Ajde, uzmite! Ajde, uzmite!